Preduzeće u elektroprivredi Srpske nastavljaju zaduživanja. Više informacije ima naša novinarka Biljana Orašanin u istočnom Sarajevu. Biljana, slušamo te. Elektrodistribucija Pale odlučila je da podigne kredit od 5 miliona maraka po izuzetno visokoj kamati kako bi platili dugove dobavljačima i rekonstruisali distributivnu mrežu. Kao zalog za vraćanje kredita pod hipoteku stavljaju poslovnu zgradu u Palama i još niz objekata u Sokocu, Rogatici i istočnom Novom Sarajevu. Da li je ovo milionsko zaduženje neophodno i ko će i kako vraćati kredit? Plan elektrodistribucije Pale je da javnom ponudom emituje dugoročne korporativne obveznice sa rokom dospijeća od 5 godina i kamatnom stopom od čak 4,2% na godišnjem nivou. Da su pratili razvoj tržišta, shvatili bi da mogu da idu sa nižim kamatnim stopama bez problema. Kao garancija za vraćanje kredita, pored mjenica, bit će upisana hipoteka na poslovnu zgradu elektrodistribucije Pale, na objekte u Sokocu, Rogatici i istočnom Novom Sarajevu, te na upravne zgrade hidrocentrale Mesići. Prilično besmisleno, u suštini radi se o javnoj ustanovi koja je gotovo uvijek likvidna. Mislim, samo u slučaju lošeg upravljanja može biti nelikvidna i gotovo je besmisleno da su se doveli u situaciju da moraju da zasnivaju neke hipoteke. To je zaista nepotrebno, ali eto, možda je izraz određene slabosti koji pokazuju rukovodstvo elektrodistribucije. U obrazloženju odluke o emisiji obveznica koju će do kraja godine odobriti akcionari stoji da će sredstva biti upotrijebljena za rekonstrukciju mreže kao i razvoj mreže i obezbjeđivanje priključaka za nove potrošače. Dio sredstava će se iskoristiti za izmirenje obaveza prema dobavljačima. Efekti koji će se postići predmetnim ulaganjem obezbjedit će kvalitetnije snabdijevanje potrošača kao i povećanje broja korisnika uslijed organizovanja novih naselja. Ovo je primjer bahatog poslovanja, poručuje narodni poslanik Aleksandar Glavaš. Nije mu jasno kako je elektrodistribucija Pale prijavila dobit od preko milion maraka, a diže kredit za vraćanje dugova. Nažalost, ovo je postala praksa institucija u Republici Srpskoj da se zadužujemo, da servisiramo naše dugove prema dobavljačima i da radimo one aktivnosti koje proizlaze iz tekućeg poslovanja preduzeća. Postavlja se pitanje zašto elektrodistributivna mreža na području Sarajevsko-Romanijske regije ranije nije rekonstruisana, zato što je u jako lošem stanju, i da li će ova sredstva biti dovoljna za rekonstrukciju same elektromreže i zašto se zadužujemo po tako visokim kamatnim stopama, s obzirom da su trenutno na tržištu ispred poslovnih banaka znatno niže kamatne stope. I postavlja se pitanje da li je Elektroprivreda Republike Srpske u cjelini u tako teškoj poziciji da mora da plaća tako visoke kamate za jedne nezdrave kredite koje ne donose novu vrijednost. Zaduženje elektrodistribucije Pale samo je nastavak zaduživanja Elektroprivrede Republike Srpske, koja prema nekim najavama planira i izlazak na međunarodno tržište. Kako, zašto, zbog čega? Ne zna se u suštini ništa. Elektroprivreda Republike Srpske nije završila svoju konsolidaciju u organizacijnom smislu, nije sredila poslovne knjige. Sa ovakvim poslovnim rezultatima smatram da nije nimalo preporučivo da izlaze na bilo kakvo međunarodno tržište. Mi imamo rizik da ostanemo bez elektroprivrede zbog načina na kojem se njoj upravlja, da jednostavno dođe do neke vrste raspada sistema. Prodavci struje, pogotovo u Evropi, jedva čekaju da uđu na ovo tržište. Sva zaduženja, netransparentno poslovanje i eventualno kriminalne radnje koje se dešavaju u Elektroprivredi Republike Srpske na kraju će platiti građani. Iako nas vlast uvjerava kako imamo najjeftiniju električnu energiju u regionu, mjesečni računi za struju značajan su trošak u svakom domaćinstvu u Republici Srpskoj.